DF, SBB, Naša stranka i SBiH. U opoziciji ostaju SDA i PDA. Budući da je okosnica vlasti u prošlom mandatu bila PDA koja je svoje kadrove postavila za direktore u velikom broju javnih institucija, nakon formiranja vlade očekuju se i masovne smjene. Hoće li ih zaista biti ili ima i tajnih dogovora? Zvanično se ne zna koliko Pokret demokratske akcije ima svojih direktora u javnim preduzećima, agencijama ili ustanovama u Tuzlanskom kantonu. Nezvanično je to blizu 50. Kako nam kažu iz ove stranke, sve su to ljudi sa iskustvom koji po stručnosti zaslužuju da ostanu na svojim pozicijama i u mandatu SDP-a. Ne očekujem neke žešće rezove u samom momentu. Smatram da su svi odgovorni političari, pogotovo nosioci vlasti na prostoru Tuzlanskog kantona, da bi trebali ostati oni ljudi koji zaista znaju i mogu da rade i da nose ove procese. Iz SDP-a također kažu da nisu za sječu glava, ali da na pozicijama moraju biti stručni ljudi, nikako podobni, posebno podobni za PDA. Prije svega zaštiti dignitet i dostojanstvo čovjeka Tuzlanskog kantona i na taj način evo vrlo jasno šaljem poruku da nećemo sjeći glave samo zbog toga što neko nije član određene političke stranke. A da li postoji dogovor između predsjednika stranaka kantonalnog odbora SDP-a i PDA o tome da se određeni ljudi iz PDA sačuvaju na direktorskim pozicijama u zamjenu za podršku u Skupštini Tuzlanskog kantona u slučaju da za to bude potrebe, pitali smo i jedne i druge. Je li bilo neki razgovor na tu temu s SDP-a? Nismo još imali zvanične razgovore. Nema nikakvog dogovora, to su špekulacije u javnosti. Znači u ovom trenutku SDP vodi razgovor sa strankama lijevog centra. Za tu vrstu špekulacija nisam čuo, iako je ono nemoguće. Nije nemoguće. Međutim, ono što mi se čini mnogo važnije jeste da ta vrsta sječe koja je iza nas liči na elementarnu nepogodu. Da je period nakon formiranja vlasti dobro vrijeme za žetvu sa pozicija direktora javnih ustanova, već smo vidjeli u prošlim mandatima. Direktor inspekcija Tuzlanskog kantona, direktor BKC-a Tuzla, radio televizije Tuzlanskog kantona, Zavoda zdravstvenog osiguranja, ali i mnogi drugi, imenovani su nakon promjene vlasti. Neki su i opstali, ali isključivo zbog promjene stranačkog dresa.